Savez srpskih udruženja ne želi migrante na svojim područjima, odlučeno na sastanku u Bosanskom Petrovcu. NATO će nastaviti pružati vojnu podršku Turskoj uprkos nezadovoljstvu zbog njenog ponašanja u Siriji. Naredne godine počinje gradnja tunela Prenj, jednog od najzahtjevnijih objekata. Dobra večer. Pratite Treći dnevnik. Na Medenom polju kod Bosanskog Petrovca održan je sastanak predstavnika Srba povratnika u Federaciju. Izraženo je protivljenje o otvaranju migrantskog centra na ovoj lokaciji. Jasna poruka učesnika sastanka: migranti ne mogu tamo gdje žive Srbi. Predstavnici Srba u Federaciji smatraju da bi migrantski centar bio dodatni udar na život povratnika i samim tim bi ugrozio provedbu aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Su svi stanovnici Bosanskog Petrovca i ovih okolnih opština doživjeli taj izbjeglički egzodus gdje su se napustili svoje kuće, poslije su se vraćali na svoje ognjište i pokušavali nekako normalno da organizuju svoj život na tim prostorima. Ovakav udar i ovako način rješavanja migrantske krize je direktni udar na aneks 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma. U tom smislu rezolutno odbijamo i protiv smo bilo kakve dislokacije tih centara na prostore gdje većinski živi srpski narod. Spremni su blokirati magistralne ceste pa i na radikalnije mjere. Ukoliko bi došlo do toga da smo spremni da pozovemo stanovništvo i Drvara i Glamoča i Grahova i Petrovca i da se u kolonama uputimo prema Sarajevu, prema savjetu ministara i da dole mi napravimo naš kamp pa neka onda rješavaju našu krizu i neka vide šta će sa nama. Iz Republike Srpske u više su navrata rekli da se migrantski centri u tom entitetu ne mogu otvarati. Danas su podržali stav da nema centara ni u Federaciji ako tamo žive Srbi. Se traži određena rješenja u kojem vi trebate onako malu srpsku populaciju u Federaciji koja je već pritisnuta brojnim problemima da dodatno pritisnete. Iz Federacije pozivaju na kompromis. Što se tiče migrantske krize i ovog sastanka danas, moramo biti svi malo solidarniji. Svakome je u svakoj sredini problem jer migranti nisu zbrinuti na adekvatan način. Mi ćemo, ponavljam, gledati da zaštitimo sigurnost građana Unsko-sanskog kantona u svakom gradu, svakoj opštini na području kantona, bez obzira na nacionalnu i bilo koju drugu pripadnost. Dakle, to je naš posao, mi ćemo i dalje, iako smo sami u ovome problemu, najviše sami. Lokaciju Medeno polje ne prihvata ni Ministarstvo sigurnosti ni Evropska komisija jer nema adekvatnu infrastrukturu i u privatnom je vlasništvu. I dok se čeka lokacija koja odgovara svim nivoima vlasti i svim političkim igračima, od 15. novembra će imigranti iz Bire i Mirala biti na ulicama krajiških gradova. Predstavnici gradske i kantonalne vlasti u Tuzli nakon 18 mjeseci našli su način i dogovorili poduzimanje konkretnih mjera sa ciljem rješavanja migrantske krize koja je u Tuzli dostigla vrhunac. Određene aktivnosti, bez obzira na to što ovo pitanje nije u njihovoj nadležnosti, vladajuće strukture na ovom području će poduzeti krajem narednog mjeseca. Od nekolicine prvobitnih ideja za formiranje prihvatnog centra za migrante, lokalna i kantonalna vlast nisu mogli usaglasiti stavove. Ja sam razgovarao jednom prilikom, to mogu da kažem, telefonom s gospodinom gradonačelnikom Jasminom Imamovićem. Njegova intencija, pored onih svih mojih prijedloga, je da se ti ljudi izmjeste u centar Duje. Premijer ovu ideju odbacuje, budući da su u Dujama već smještene osobe sa područja Tuzlanskog kantona koje su u stanju socijalne potrebe. Morao bi premijer malo da misli o migrantskoj krizi, a ne da prigovara meni, recimo, koji nisam nadležan za te stvari, evo, imamo dosta problema. No bez obzira na očito otežanu komunikaciju između prvih ljudi grada i kantona, rješenje je na pomolu. Kantonalna vlada je pronašla lokaciju za prihvatni centar gdje bi ovi ljudi bili smješteni. No premijer nije želio otkrivati o kojoj lokaciji se radi. Može se nešto uraditi jer je to društvena svojina, to je javna ustanova ili preduzeće. Pazite, nemojte me tu držati za riječ. Gradske vlasti će ustupiti prostor gdje će biti formiran centar za registraciju migranata, kuhinja i ambulanta. To je čitav jedan sistem, sve dakle na jednom mjestu, sve blizu željezničke autobuske stanice. To je naš konkretan doprinos i naša pomoć nadležnim državnim organima. U narednom periodu vidjet ćemo hoće li to ostati samo na obećanju ili će se zaista nešto promijeniti.
Hoće li ionako teška situacija sa migrantskom krizom u Tuzli kulminirati prije nego što dođe do ublažavanja problema i hoće li ovi ljudi dalje spavati pod vedrim nebom u nehigijenskim uslovima ispred autobuske stanice, pokazat će vrijeme. Vijesti iz regije i svijeta u nastavku. NATO će nastaviti pružati vojnu podršku Turskoj uprkos nezadovoljstvu zbog njenog ponašanja u Siriji, poručeno je sa ministarskog sastanka alijanse u Briselu. Prvi sastanak ministara odbrane NATO-a održan je u Briselu otkad je Turska 9. oktobra pokrenula vojnu ofenzivu u Siriji. Usprkos nezadovoljstvu njenim djelovanjem u Siriji i sporazumu o granici sa Rusijom, taj savez predvođen Sjedinjenim državama odlučan je nastaviti pružati vojnu podršku svojoj saveznici. Pojedini saveznici alijanse smatraju da ofenziva ugrožava borbu protiv ekstremista takozvane Islamske države. Imali smo detaljnu diskusiju i dok saveznici imaju drugačije stavove, ipak se slažemo da moramo raditi na ovom značajnom smanjenju nasilja kako bi napredovali u iznalaženju političkog rješenja za sirijski sukob. Također smo se složili da moramo ostati posvećeni svojim misijama i operacijama u toj regiji i sačuvati naša dostignuća u borbi protiv zajedničkog neprijatelja ISIL-a. Španija je ranije zaprijetila da će povući svoje rakete Patriot iz Turske u znak protesta zbog ofanzive, ali je ministrica odbrane te zemlje izjavila da se Madrid ipak neće povući. Američki ministar odbrane najavio je da će SAD štititi naftna polja u Siriji, najavljujući tako još jedan zaokret u politici Donalda Trumpa. Sada provodimo određene akcije da osnažimo poziciju na Dar Azaru kako bismo uskratili ISIL-u pristup naftnim poljima, jer želimo biti sigurni da nemaju pristup resursima koji bi im omogućili da napadnu unutar regije Europu ili u SAD. Sve ostale snage se trebaju vratiti kući. Esper nije kazao koliko je tačno snaga trenutačno u sirijskoj regiji i koliko će ih biti u sastavu pojačanja koje će im biti upućeno. Svaka prisutnost američkih snaga na terenu podrazumijeva da one moraju biti u stanju na odgovarajući način uzvratiti na mogući napad, posebno u dijelovima Sirije bogatim naftom, koji mogu postati mete ne samo takozvane Islamske države, nego i snaga koje podupiru Rusija ili Iran. Premijerka Srbije Ana Brnabić je u Moskvi potpisala sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Evroazijske ekonomske unije i njenih država članica Rusije, Kazahstana, Bjelorusije, Armenije i Kirgistana. Dogovorom o slobodnoj trgovini ta zemlja će moći izvoziti skoro 100% proizvoda bez plaćanja carina. Izuzetno važan sporazum za nas, sporazum koji otvara tržište od 183 miliona ljudi. Srbija je do sada imala sporazume o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, sa Belorusijom i sa Kazahstanom. Ovim također imamo u taj sporazum praktično dodajemo i Jermeniju i Kirgistan. Vraćamo se domaćim temama. Matthew Palmer, specijalni predstavnik Sjedinjenih država tokom obraćanja u Američkom senatu pored etničkih podjela u Bosni i Hercegovini, zastoja u formiranju vlasti i blokadi euroatlantskih integracija, spomenuo je i nešto pozitivno, a to je vlada kantona Sarajevo. Istakao je da bi se entitetski i državni nivo mogli ugledati u ovaj primjer. Pred članovima Senata Palmer je naveo novu generaciju političara u kantonu Sarajevo koji bi, kako kaže, mnogima mogli biti primjer, aludirajući na nemogućnost formiranja vlasti na državnom i federalnom nivou. Kazao je još da su nenacionalne stranke koje predvode vlast u kantonu Sarajevo vrijedne pažnje, ali i podrške. Ono što se dešava u kantonu Sarajevo je veoma interesantno. To je nešto što zaslužuje podršku. Građanske stranke, a ne etničke stranke, su te koje vode vladu na kantonalnom nivou. To je nešto što zaslužuje pažnju, podršku i malo energije i ulaganja. Oni koji čine vlast u kantonu Sarajevo naglašavaju da su jedna od rijetkih vlada koja se približila građanima i njihovim problemima. Ono što je najznačajnije za mene iz te poruke je da Amerika prepoznaje model funkcionisanja bez obzira na ideološku pripadnost bilo kojoj stranci, da smo mi uspjeli da pronađemo model koji funkcioniše i koji donosi napredak u kantonu Sarajevo. Kao jedan pravi primjer i za više nivoe vlasti. Pozitivno je jako simptomatično da pred američkim senatom gdje se izvještava o zemljama Zapadnog Balkana, gospodin Palmer ističe i hvali rad jedne regionalne vlade, odnosno u ovom slučaju vlade kantona Sarajevo. I naravno da je pohvalno, jer je postalo prepoznatljivo da je ova vlada stvarno sigurno poslije rata vlada koja je
najfunkcionalnija. Iz opozicije u kantonalnoj vladi tvrde ništa posebno nije urađeno u proteklih godinu dana. Riječ je o populizmu iza kojeg stoje skromni rezultati u odnosu na budžet u iznosu od milijardu maraka. Ne mislim da mi trebamo pridavati sada neku veliku pažnju izjavama bilo kakvih zvančnika, prevashodno ukoliko te izjave ne govore i činjenično i argumentovano o stanju u kantonu Sarajevo. Ono što je činjenica jeste da mi evo skoro godinu dana u kantonu Sarajevo imamo vlast i vladu koja kroz Skupštinu kantona Sarajevo nije usvojila ni jedan sistemski zakon. Uspjesi i nezavršen posao na Zapadnom Balkanu bila je tema samita tokom kojeg je Matthew Palmer prilično iscrpno govorio o situaciji u zemlji. Kazao je i da upravo kantonalna vlada nudi razlog za nadu da Bosna i Hercegovina može uspjeti, te da Sjedinjene Američke Države kao garant Dejtonskog sporazuma ostaju posvećene teritorijalnom integritetu i suverenitetu zemlje. Evropski i domaći stručnjaci iz oblasti projektiranja i gradnje tunela okupili su se u Sarajevu da bi pronašli najbolje rješenje za gradnju tunela Prenjina na koridoru 5C. Riječ je o jednom od najkompleksnijih objekata u historiji BH građevinarstva koji će biti dug 10 km. Ovom trasom autoputa pa kroz tunel Prenj dalje prema Mostaru mogli bi se provozati 2026. godine, koliko će trajati izgradnja ovog najzahtjevnijeg objekta na autoputu. Gradnja počinje naredne godine, a procijenjena vrijednost iznosi 240 miliona eura. Da bi tunel Prenj bio funkcionalan, moraju se tri dionice pokriti sa M17 od Ovčara ispred Konjica, dionica koja je 170 miliona eura, do tunela Prenj, zatim tunel Prenj, koji je sa ovako jednom cijevi 240 milijuna eura i ponovo 170 milijuna eura od tunela Prenj prema Mostaru, dakle do Mostar sjever, do Vrapčića. Ukupna vrijednost kompletnog projekta iznosi 820 milijuna eura. Novac je osiguran. Izvori financiranja su dijelom Evropska banka za obnovu i razvoj i Evropska investicijska banka, a ostatak novca će osigurati domaće banke. Ono što nedostaje iskustvo je u gradnji ovakve vrste objekta, s obzirom na to da planina Prenj predstavlja najveću prirodnu prepreku na koridoru 5C. To je u stvari glavna ideja ovoga skupa, da naučimo, da nam ljudi prenesu iskustva koja su tek širom svijeta. U smislu samog tehničkog dijela tunela vrlo je bitno da se dobro istraži geologija, jer tu su najveći riziki koji izlaze u smislu građenja tunela, investicije, vremenskog planiranja itd. Složena geološka struktura nije jedini problem s kojim se suočavaju stručnjaci. Sigurnost u saobraćaju u ovako dugim tunelima jedan je od prioriteta koji treba razmotriti prilikom projektovanja. Ono što se planira jesu dva tunela. Naravno, imamo opciju da u jednom tunelu bude dvosmjerni saobraćaj, a da se drugi tunel koristi kao rezervna opcija, odnosno za sigurnosnu evakuaciju. Ovaj projekt pozicionira Bosnu i Hercegovinu u mrežu transportnih tokova ovog dijela Europe. Povećava konkurentnost Luke Ploče jer je najveći dio robe u tranzitu, koji u stvari donose najviše prihoda Bosni i Hercegovini, generiran na relaciji koridora od Ploča do Budimpešte. Gradnja tunela određuje i rok za završetak čitavog koridora 5C, jer su ostale dionice mnogo lakše za gradnju, istakli su na današnjem skupu. Nacrti zakona o zaštiti uzbunjivača i registru zaposlenih kod korisnika budžetskih sredstava, što su Narodnoj skupštini RS-a predložili zastupnici opozicije, odlukom skupštinskih odbora skinuti su sa dnevnog reda. Nacrti nisu ušli u proceduru, ali je u parlamentarnim klupama sve prisutnije neprimjereno ponašanje pojedinih zastupnika, pa i vrijeđanje. Ovo je jasan pokazatelj da u Republici Srpskoj nema demokratije i da vlast bježi od rješavanja suštinskih problema u društvu. Ovako su između ostalog reagovali poslanici opozicije nakon što u parlamentarnu proceduru nisu uvršteni njihovi prijedlozi. Ovo jeste jedna ozbiljna vrsta diktature, represije, nemogućnosti da kao narodni poslanik predložim zakon. Predložena zakonska rješenja po svojoj formi, a ni po sadržaju, nisu se mogla naći u parlamentarnoj proceduri, tvrde iz vladajuće većine. Svi ovi prijedlozi, pa i oni raniji, su išli u smislu degradacije Narodne skupštine, prije svega. Međutim, prije bi se kao degradacija parlamenta moglo karakterisati ponašanje, obraćanje, pa i neprimjeran riječnik pojedinih poslanika, i to upravo iz kluba poslanika SNSD-a. Na udaru su poslanici opozicije. Propali studenti nisu imali nigdje mjesta u društvu nego u studentskim zadrugama. Zato, gospodin Stanivuković, ja znam da njegova jeca, profesorca, koja je zaljubljena u njega, da joj je krivo, da joj je krivo za bilo kakve kvalifikacije. Dajte Bensedin Staniću,
Šta je? Ko tebe bala pita? Pa ne vodiš ti skupštinu. A vi, gospođo potpredsjednice, za to što je on rekao sad, kao žena, ste trebali zaštiti mene, pa makar me najmanje voljeli u ovoj sali. Možda niste čuli, evo, prihvatit ću, radije ću vjerovat da niste čuli. Nisam čuo. Kakvu je gadost rekao ovaj čovjek. Izgleda da predsjednik parlamenta bezuspješno apeluje na poslanike. Pozivam sadašnji saziv da sačuvamo dignitet Narodne skupštine, da radimo u interesu građana Republike Srpske. Predsjednik poziva i apeluje, ali još nema konkretnih sankcija prema onim poslanicima koji se ponašaju suprotno pravilima i kodeksu parlamentarnog rada. U nastavku akcije kodnog naziva Tebra u istočnom Sarajevu uhapšen je Vinko Milošević. Ovaj i druge vijesti u nastavku. Pripadnici SIP-a uhapsili su Vinka Miloševića zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom neovlašteni promet opojnim drogama. Podsjećamo, akciji Tebra zapljenjeno je više stotina kilograma opojne droge skank, oružje, municija, novac i drugi predmeti. Vrijednost zapljenjene opojne droge na ilegalnom narkotržištu u zemljama EU dostiže iznos veći od 2 miliona eura. Milan Miteć priznao je krivicu da je zajedno sa drugim osobama učestvovao u pokušaju ubista Đorđa Ždrala 2006. ubista Borisa Govedarice 2007. pljački transporta novca Pavlović International banke na području Han Pjeska 2005. godine, pokušaj pljačke transporta novca Nove banke AD Bijeljina u istočnom Sarajevu 2005. godine i pljački novca BH Pošte 2008. godine. Za sve navedeno Miteć bi trebao dobiti zatvorsku kaznu u trajanju od 8 godina, što na kraju treba potvrditi Državni sud. Sud Bosne i Hercegovine osudio Ibru Merkeza na 2 godine zatvora za zločine počinjene 92. godine u Goraždu, jer je utvrđeno da je kao načelnik stanice javne bezbjednosti Goražde nezakonito zatvarao i nečovječno postupao prema 70 srpskih civila, među kojima su bile trudnice i djeca. Merkez je istom presudom oslobođen dijela optužbe, dok su Predrag Bogunić i Ešef Hurić potpuno oslobođeni. Uoči obilježavanja godišnjice zločina na kazanima položeno je cvijeće i odata počast civilima koji su tokom 92. i 93. godine ubili pripadnici 10. brdske brigade Armije Republike BiH pod komandom Mušana Topalovića Cace. I 24 godine nakon rata nije poznat tačan broj žrtava, a do sada su izvađeni posmrtni ostaci 29 osoba. Do danas nema nikakvog obilježja koje bi podsjećalo na stradanje na kazanima. U Sarajevu je održana konferencija o islamskim financijama i ekonomiji u jugoistočnoj Europi. Razgovaralo se o savremenim pitanjima u oblasti islamske ekonomije, bankarstva i financija, a posebno o pitanju financijske inkluzije. Skup je okupio učesnike iz 20 evropskih zemalja, a najveći broj pristigao je iz Velike Britanije, koja je centar islamskih financija u Europi. Značaj ovog okupljanja ogleda se u sve većem širenju islamskog bankarstva širom svijeta. Organizator je Evropsko udruženje za islamsku ekonomiju, bankarstvo i financije. Razlika između ovoga što je konvencionalno bankarstvo, islamsko bankarstvo, je u stvari u tretmanu onoga što je kamata i u tome da se islamska ekonomija, islamsko bankarstvo kao dio naravno islamskih financija trudi da rizik na neki način podijeli između banke i klijenta. I jedna zanimljivost pred kraj dnevnika. Prošlo je 500 godina od kako je portugalski istraživač Ferdinand Magellan otplovio na svoje epsko putovanje oko svijeta. Zadivljujuća replika prvog broda koji je preplovio oko svijeta veliki je hit među turistima u Španiji i sastavni je dio pomorskog festivala koji se održava u Almeri, gradu u južnoj Španiji. Toliko u dnevniku. Prognoza vremena i sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji i laku noć. Sutra sunčano vrijeme. Prije podne na području krajine sjeveru zemlje te po kotlinama u centralnim i istočnim područjima Bosne bit će magli. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 4 do 9, na jugu do 15. Najviša dnevna od 20 do 25, na jugu zemlje do 27 stepeni. U naredna tri dana očekuje se promjena vremena. U nedjelju pretežno sunčano. Dio prijepodneva po kotlinama u centralnim i istočnim područjima te u krajini na sjeveru zemlje bit će magle. U ponedjeljak pretežno sunčano. Prijepodne lokalno po kotlinama uz riječne tokove sa maglom.
U utorak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kiša se očekuje tokom noći na srijedu. Uz povoljne biometeorološke prilike, sunčano i stabilno vrijeme, većina stanovništva će se osjećati bolje. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata će se umanjiti. Hvala na pažnji i doviđenja.